poštovani posjetitelji, prijatelji sporta, evo nas pred početak drugog poluvremena utakmice osmog kola play-out nacionalnog šampionata za rukometaše između Požarevca i Banjike. U prvih 30 minuta rezultat je 17-9 za domaćina. Najefikasniji akteri do sada kod gostiju kapitan je Željica 7 golova, kod domaćina Marko Perović sa 6 pogodaka. Početni napad u nastavku meča imaju gosti.
brojem 11, Stefana Goncića. Thank you.
Čuković ima Đorđe Todorović.
Izvođač Marko Perović. Do ovog trenutka ova tima bit će kompletna. Thank you.
Borovi su se na bolu. Thank you.
šutirat će Stepan Ožanović.